Rusija izgleda imaju rešenje i za novi soj koronavirusa za Omikron. Direktor Gamaleja instituta najavio je da će do februara 2022. godine svetu biti dostupne 3 milijarde doza vakcina Sputnik V i Sputnik Light koje neutrališu Omikron. Da li je moguće vakcinu protiv novog soja razviti za 10 dana? Da li je Svetska zdravstvena organizacija organizacija koja će prihvatiti ovu vakcinu? Šta to ruski stručnjaci znaju o novom soju, a ne zna veliki deo sveta? Koliko stanovnika u Rusiji je vakcinisano do sada i da li se razmišlja o uvođenju obavezne vakcinacije? Pitaćemo mi našeg gosta i o toj sprej vakcini za Vladimira Putina. Prvo, dobro jutro. Profesor dr. Sergej Boljević, šef katedre patologije na Univerzitetu u Moskvi i on je moj online gost. Profesore, šta vi znate o Omikronu? Je li stigao u Rusiju? Pa, Omikron još nije stigao u Rusiju. Ja sam davno već govorio da je Afrika, to je taj opasni region od kuda ćemo dobijati. Ja mislim da Omikron nije posljednji soj opasni i da će to biti žarište sve dok ne budemo vakcinisali i afrikanske zemlje. Ova egocentrizam koji vlada u svijetu, da samo sebe treba vakcinisati i samo bogate zemlje, neće se dobro obrnuti protiv čovječanstva zbog toga što imat ćemo taj izvor novih sojeva kao što je sada Omikron. Jeste, a potpuno je situacija, profesore, takva da i one zemlje koje imaju vakcine nisu vakcinisale dovoljan broj stanovnika, odnosno dovoljan postotak svoje populacije, tako da mi imamo sada požar na sve strane. Nego me interesuje šta je to, da nam objasnite tu vest. Dakle, šta će se i koje će se izmene desiti na vakcinama Sputnik V i Sputnik Light, pa će one biti delotvorne i protiv ovog novog Omikron soja? Pa, tu nema velike filozofije. Sputnik V, isto kao i Sputnik Light, to su vektorne vakcine. Oni imaju taj adenovirus kao vektor, a na njega se stavlja taj genetski mali komponent svakog novog virusa koji se pojavi ili soja. To može se napraviti za 3-4 dana, čak ne za 10 dana. U institutu Gamaleja to je vrlo brzi proces, oni samo promjene kao, ne znam, da stavite nešto drugo na osnovu. Osnova postoji, bazis postoji, a stavite drugi dodatak. Eto, samo to. Pa dobro, ako treba da se... Proces je posle ispitivanja. Aha. Znači, posle treba... Proces je posle ispitivanja te vakcine. Treba tu vakcinu ispitati. Koliko traje to ispitivanje onda? A kliničko ispitivanje se mora da prođe neko. Moramo to da vidimo kako to da radite. Neće moći bez toga. Neki, bare mali broj ljudi. I onda posle toga proizvodnja. Kako je rekao akademik Ginzburg, vidite, stvarno, to je realno u februaru mjesecu imati možda čak i veliku količinu. Pa da, on je rekao da je za dobijanje neophodne licence za distribuciju potrebno oko 50 dana. Dakle, da može da se vakcina razvije za 10, pa plus još 50 i to je taj februar o kojem vi pričate i 3 milijarde doza može već da se stavi u upotrebu. I recite mi, kakva je situacija sa vakcinacijom u Rusiji? Znam da smo vi i ja uvijek pričali da Rusi koji Srbi nešto nisu baš preterano bili zainteresovani, da ne kažem da su bili i malo gori od nas. Kažu da se sad Rusi u velikom broju vakcinišu. Je li to tačno? Evo poslednji podatak koji je iznio naš ministar zdravlja, gospodin Muraško, 70 miliona je vakcinirano. 70 miliona iz nekih, mi imamo 150 miliona, to su ona djeca, pa onda i 120 miliona, sad računajte procenat koji mi smo tu dosta dobro uspjeli. Bilo je prije mjesec dana, faktički prije mjesec dana, bilo je dva puta manje skoro, shvaćate. Ali su bile takve mjere rigorozno uvedene, pogotovo protiv ovih antivaksera koji su pričali na lijevo i na desno svašta oko vakcinacije, da oni su poslije morali da zašute, inače bi dobili u najgorem slučaju 5 godina zatvora, a u najboljem nekakvih 10.000 eura da plaćaju. Dobra, kakve su mere? Dakle, šta je zabranjeno? E, to mi recite. Šta je zabranjeno antivakserima u Rusiji? Znači, vi pravite, vi kao čovjek, svako kao individu, on ima pravo da bira. Hoće li biti vakcinisan ili neće li? To svako ima pravo da bira. Neću se vakcinisati, to je tvoje pravo. Ali nemaš pravo da propagiraš antivakcinaciju. To nema pravo nikom. Propaganda, ona je zabranjena. Kod nas je
zabranjene mnoge koje propagande. I ovo je jedna iz tih propagandi koja je zabranjena, da se ne smije pričati po internetu, po televizoru, ja ne znam, na ulici ako izađete, ne smijate druge ljude da agitirate, da se ne vakcinišu. Eto, to je glavno. Dobro, idete u zatvor ili plaćate kaznu, je li tako? Da. Da, a šta, malo pre ste rekli, apropo te obavezne vakcinacije, da svako može da donese odluku da li hoće ili neće. Ali videli ste sigurno da sad neke zemlje počinju da razmišljaju o obaveznoj vakcinaciji, da imamo Austriju koja je uvela potpuni lockdown i najavu da će od februara, odnosno da bi u januari mogli da donesu zakon kojim bi 1. februara na snagu stupila obavezna vakcinacija. Je li ima te priče u Rusiji kod vas? Kod nas, vidite, kod nas je bila obavezna vakcinacija samo za određene kategorije ljudi koji rade u sferi usluga. Lekari, policija, ovi koji su transport, vozači itd. No i tako, ti ljudi su morali obavezno se vakcinišu, inače gube posao. Ja znam, kod nas neki su u fakultetu, u univerzitetu izgubili posao, nisu htjeli se vakcinišu, ali to je njihovo ubeđenje i tako, tu ništa nismo mogli da vam pravimo. Uglavnom, to su sfera usluga. A sve ostali, kod nas u tome riječi nema da će biti za sad barem obavezna vakcinacija. Toga riječi nema za sad. Da, dobro. Ali zato što ste uveli ipak obaveznu vakcinaciju kada reč o lekarima. A šta je sa državnom upravom? Tu ne? Da, isto. Isto, ja? Sfera usluga, uprava i sve. Pa je, to vidite. Postoje spisak tih ljudi, spisak svih tih profesija koji moraju obavezno da se vakcinišu. A mi smo to završili već negde i u septembru mjesecu, još nismo ni to sad. Ja postoje COVID propusnice u nekim gradovima? Kod nas je biti, i sad naša Duma još nije odobrila to, to je ovi QR kodi. To su ti koji se oni misle da uvedu, ali za sad još toga nema. Jer pazite, Rusija je velika zemlja. 85 regiona. Nekoliko desetina časovih pojaseva, je li tako da kažem, od Vladivostoka do Kaliningrada. Teško je to sve usaglasiti u jednu državu sa jednim opštim zakonom. Ja već nekoliko puta sam govorio, imate Magadan, Čukotku, da tamo treba doći avionom 10 sati, pa onda vozom 2 dana, pa još na Jelenima jedan dan. Gdje je taj virus tamo da dođe i kako da dođe? Svaćate? To je isto sastavni dio Rusije. Recite mi, ja se priča... To je vrlo teško sve uvidjeti, ali radi se na tome. Ja se priča o tome da li će Svetska zdravstvena organizacija sada da prihvati i da prizna tu novu vakcinu, ako, mislim, sad već pričamo o nekih 2 meseca vremenskog perioda. Je li to uopšte interesuje ljude iz Rusije? Da li je Sputnik priznat u Evropi, Americi? Ne, tu treba nekoliko odvojenih pitanja. Ajde. Prvo pitanje koje bih ja htio da kažem je ta nova vakcina koja će biti, to je isto Sputnik V u osnovi. Samo što je ona napravljena protiv omikrona. Hoću da kažem još jedno. Imamo mi vakcine protiv Delte, ali se ona nije registrirala, jer se pokazala Sputnik V dosta dobro pravi antitijela protiv Delta soja. Ovaj omikron, on izgleda, ima toliko mutacija da tu više velika količina antitijela vidi, ja kažem sad nije što kazano, ali ono što trebalo bi tako da bude, još neće spasiti. Tako da tu treba kvalitet mijenjati. Kvalitet, ovo ću da kažem, da treba napraviti stvarno protiv genetskog materijala omikrona, baš protiv njegovih tih, te genetske gena njihove. E sad, mi imamo točno, znamo da će do kraja godine Sputnik V biti priznan Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji. Ko će, ja da? Ako je on priznan Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, to znači će nova vakcina automatski da ulazi tu, jer je to ta ista vakcina faktički dobro, mi treba da dobije licenziju neku i to je, da kažemo, po novomu, eto kao i Sputnik Light, ali Svjetska zdravstvena organizacija ne bi trebala više da pravi prepreke, svaćate, ona bi trebala brzo to onda da ureguliše to pitanje. Recite mi samo za kraj, profesore, šta je ona nazalna vakcina koju je primao Putin? To je nazalna vakcina, to je drugi komponent Sputnika V, samo što je u vidu spreja, znate, to se spreje se da u jednu nozdravu, u drugu nozdravu, i ona brani ulaz virusa u organizam. Ona zaustavlja. Zatvorena su vrata. Vi zatvarate vrata ulaska virusa, koronavirusa u organizam. I osim toga, ona pravi antitijela, to je imunoglobulin A, i onda on brani sluznicu usta i nosa od virusa. I u ovom slučaju čovjek koji je vakcinisan i koji je dobio
tu nazalno. On ne može da prenese virus. Ono što smo i govorili da čovjek vakcinisan ne može da prenese virus. Ne može da prenese više. On može, a ovdje u ovom slučaju neće moći. Prema tome, vi ste potpuno zatvoreni za virus. I Sputnik Light kada dobijete, imate dosta antitijela, i Sputnik ovaj vi kroz nazalnu formu i potpuno možete... Čekajte, ali šta je primio predsjednik Putin? Nisam razumela. Dakle, on je primio jednu dozu obično... Predsjednik Putin je... Da, on je imao još prije pola godine dobio je Sputnik V u jednu dozu, drugu dozu, prošlo je pola godine i kako je on rekao, njemu su ipak se snizile količine antitijela i onda je on taj dan kada je izjavio to dobio je Sputnik Light. Sputnik Light, to je kao booster na zonu. Booster i kroz dva, tri dana dobio je nazalnu formu isto. To je sad kao eksperimentalno. On je ušao u eksperimentalnu grupu jer ta Sputnik nazalna forma još nije zaregistrirana. Očekujemo početkom sljedećeg godina da će biti zaregistrirana. Dobro, a ona bi trebalo da bude booster doza, je li tako? Odnosno ta treća, četvrta doza. Koja je poredna? Ne, ona nije booster. Ona samo zatvara ulazak virusa u organizam da ne može virus da prođe kroz nos i usta. Čekajte, ali vi ste rekli sada, znači, predsjednik Putin je primio taj Sputnik Light, pa onda posle par dana je stavio tu nazalnu. Da, to je booster doza. Dobro, ali da li ako se odobri ta nazalna vakcina, da li to znači da ćete primati i ovu ruku i nazalnu? E, to još nije, evo, nedavno sam razgovarao sa akademikom Gizburgom, ti podataka još nema. Bilo bi idealno kad bi mogli samo nazalnu da primimo, je li tako? Pa da. Nemamo problema. To će pokazati vrijeme još. Ne bi sad htio to da komentariš. Da ne bi bilo previše, znate. Razumem, a se priča da bi ta nazalna mogla da se koristi u kombinaciji sa nekim drugim, Pfizer, kineskom. Da. Mogla bi, jel da? Nazalna može se koristiti sa bilo kojom vakcinom, Pfizera, Moderne, Johnson & Johnson ili kineske. Nema nikakve veze, ona će svoj posao raditi u kombinaciji sa bilo kojom vakcinom. Recite mi za kraj samo koliko na dnevnom nivou imate novo obolelih i umrlih? Pa... Nama je problem ta smrtnost koja je dosta velika, 1200 ljudi. To su li ljudi koji su danovi na respiratorima, to je taj delta soj što je napravio. A što se tiče oboljelih, pada, količina pada. Sad je neđe došlo do 32.000 u Rusiji, a u Moskvi pala je oko na 2.500. Tako da, mislim, tu pitanje smo kao to zaustavili. Sve manje i manje oboljelih, sve manje i manje teške slučajeva, ali ovi prije što su bili teški, eto, oni nažalost umiru i zato imamo za sad visoku smrtnost. Mnogo vam hvala na gostovanju, ovom online gostovanju i što ste se uključili uživo u Uranak.